Ideja promjene granice između Srbije i takozvanog Kosova nije mrtva, uprkos porukama koje su poslate sa Berlinskog samita, piše prištinski Zeri. Taj list dodaje da predsjednik privremenih prištinskih institucija Hašim Tači ne odustaje i nastavlja da gura tu opciju. Politički analitičari procenjuju da osim ideje o korekciji granica, opasna opcija za takozvano Kosovo ostaje zajednica srpskih opština, koja bi imala izvršna ovlašćenja ili autonomiju za sever, navodi list. Dodaje da je Tači sa idejom promjene granica išao i na regionalni samit Brdo Brioni, koji je juče završen u Tirani, a što je jasno rekao nakon sastanka sa albanskim premijerom Edijom Ramom. Tači podsjeća Gazeta Ekspres, kaže da je ideja o korekciji granice njegova i da je to bilo jasno i na Berlinskom samitu, čiji su domaćini bili nemačka kancelarka i francuski predsjednik Angela Merkel i Emmanuel Macron. Smešno je misliti da bi ideja o pripajanju Preševske doline mogla biti Vučićeva ili nekog drugog. Činjenica je da sam tokom razgovora sa svim liderima rekao da je moja obaveza da ujedinim dolinu sa Kosovom. To je moja ideja i ja sam o tome govorio i u Berlinu, kazao je Tači, podsjeća Ekspres. List istovremeno podsjeća da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao da je ideja o promjeni granica između Srbije i takozvanog Kosova njegova i da je taj plan u Berlinu propao. Prema Tačijevim rečima, korekcija ne znači razmenu teritorija, te dodaje da je ta ideja bila aktuelna još dok je kosovski predsjednik bio Ibrahim Rugova, a potom i drugi koji su ga nasledili. Vučić nije predložio takav plan, njegova ideja je podela Kosova. Razlika u teritorijalnoj razmjeni i korekciji granice je velika. Sa tim se nisam složio, ali su tu ideju predlagali predsjednik Rugova, zatim Recep Ćosaj. Nisam se složio sa tim, ali tu ideju je predložio predsjednik Rugova, zatim Recep Ćosaj i akademik Nedžad Daci, rekao je Tači.